Pred utakmicu petog kola Lige za šampiona Bosne i Hercegovine i gostovanje u Krupi, aktuelni prvak Zrinski imao je samo jedan cilj – pobjedu. Razlog je jednostavan, samo 3 osvojena boda tim iz Mostara ostavlja u borbi za prvo mjesto. Domaćin se već odavno opredijelio za takmičenje u kupu, što se svakako isplatilo, jer su u prvom meču polufinala u gostima savladali Zvijezdu 0-9 sa 4-0 i praktično prošli u finale. No Krupa učestvuje i u završnici Kupa Republike Srpske, a borba na 3 fronta bitno iscrpljuje tim. Zato se trener Starčević odlučio da odmara Fajića, Ljubenovića i Nikodinovića, a na raspolaganju mu nisu bili kartonirani Vukotić i povrijeđeni Milanović. U timu Blaža Sliškovića ponovo nije bilo duže odsutnog kapitena Stojkića, a zbog povrede je izostavio Ačimović, pa je Slišković ponovo kombinovao u napadu, a prvi izbor za najisturenijeg napadača bio je Haris Hanžić. Znajući šta hoće, Zrinski je od početka meča zagospodario terenom. Iako nisu stvorili velike šanse, plemići su prijetili i to većinom po desnom krilu preko Filipovića. U 19. minuti najbolji strijelac Zrinskog tražio je Hanžića pred golom Krupe, ali neuspješno. Sličnu akciju gosti su kreirali samo minut kasnije. Opet ubacuje Miloš Filipović, a kasnije Jović. Najbolji period igre Zrinskog u prvom dijelu okončan je rano, već u 21. minuti, kada je Bilbija uhvatio volej, ali nije pogodio. I to je bilo sve iz prvog poluvremena. Već na startu nastavka utakmice postignut je jedini gol. I opet je Zrinski napao na isti način, po desnoj strani, i opet je ubacio Filipović, a na pravom mjestu bio je Nemanja Bilbija. Prethodno je lako ispao lijevi bek Krupe Maksimović, a sa startom kasnio Makitan. To je omogućilo Bilbiji da postigne svoj 11. gol u ligi i da nakon duela sa Sarajevom u prošlom kolu riješi i drugi meč u nizu. Znali smo da će nam biti ovdje teško zato što evo 3 utakmice nismo pobijedili uopće na umjetnoj travi i evo mislim da smo možda zasluženo za taj pogodak pobijedili i evo nas na prvom mjestu barem 24 sata i nadam se da ćemo ostati. U nastavku duela Zrinski je kontrolisao igru i rezultat, a veliku priliku za 2-0 imao u 67. minuti. U završnici napada učestvovali su Jović i Filipović, ali je Fejzić bio na visini zadatka. U 71. minuti dupli pas su izmijenili Bilbija i Filipović, ali je Filipović pogriješio u odsutnom trenutku. U 83. minuti prijetio je Bekrić, ali je to Fejzić lako odbranio. Ujedno, to je bilo sve vrijedno pomena utakmice koja se neće dugo pamtiti. Ne treba zaboraviti da smo mi bolji bili kvalitetniji prvo poluvrijeme. Imali smo par prilika, ako se sjećate, kvalitetni centrošta s desne strane gdje su kasnili ili loše reagirali i Hanžić i Jović. Tako da ne treba i mislim da nema nikakve zamjerke našoj pobjedi. Mi smo drugo poluvrijeme ušli u utakmicu kao i prvo s namjerom da ovu utakmicu dobijemo, da što prije postignemo zgoditak. Posrećilo nam se istina poslije greške njihovog lijevog bočnog igrača, ali mislim da sve u svemu zaslužujemo ovu pobjedu i rekao bi da smo 90 minuta cijelu utakmicu dominirali. Mi smo pokušali preko ove utakmice da vidimo kup. Ja mislim da smo mi te svoje glavne aktere sačuvali. U prvom poluvremenu smo bili veoma bojažljivi, prepustili inicijativu i iz tih nekoliko šansi Zrinski nas je mogao kazniti. Drugo poluvrijeme ja mislim da smo odigrali sem tog gola, odigrali smo jednu bolju utakmicu. Mislim da smo došli do energije, do hrabrosti da igramo i mislim da se nismo, ono što se kaže, brukali, nego smo igrali jedan dobar fudbal koji nam je smjernica za dalji period. Zrinski ostvario zacrtani cilj i sada je u nizu od čak 12 utakmica Premier Lige bez poraza, uz 8 pobjeda. Želi li treću titulu u nizu, a 6 ukupno, mora nastaviti sa trijumfima i u posljednja 4 kola. Krupu u srijedu očekuje revanš polufinala Kupa BiH sa Zvijezdom 0-9, a sve osim rutinskog plasmana u finale bila bi prvorazredna senzacija.